Ovo je flija, red testa pa preliv od mlijeka pa tako redom. Jede se i u slano i u slatko, ko kako voli. Služe ga Albanci na jugu Srbije za vajram. Na štandu firme Špijajon još egzotike. Rižoto sa karijem, pa mantije i naravno baklava. Špijajon znači naša kuća. Na gastronomskom šampionatu u Nišu su prvi put. To su mahom sve turske stvari koje su prihvatili Albanci, Srbi, Bosanci i svi ostali. Međutim, mi imamo tamo specifičnu vrstu hrane koju jedemo samo na jugu Srbije i mislim jedu svi, ali najviše se upotrebljava tamo. Krompir se secka i za autohtonu čorbu koja se jede u Bjelovaru u Hrvatskoj. Stara jela polako odumiru, ali ih udruženje kuvara iz Bjelovara čuva od zaborava. To je juha koje su jeli naše bake, juha koja je recimo primjer recept je star negdje preko 70 godina, a ja inače sakupljam autohtona jela u cijeloj Hrvatskoj. Krčkaju se i čvarci. Za dobre čvarke potrebno je, kažu majstori, da se kuvaju na tihoj vatri i da se pravilno mešaju. Na kraju zavisi kako se čvarci ukuvaju i da ne zagori, to je bitno. Ako zagori dole, onda kvari se ukus i miris. Svi ovi majstori zanata učestvuju na 10. Međunarodnom gastronomskom šampionatu. Organizuje ga Udruženje ugostiteljsko-turističkih poslanika Niš. Ovo takmičenje u spremanju jela nacionalne kuhinje, zimnice i čvaraka je, evo, kao što i sami vidite, ove godine masovno. Mi imamo preko 160 izlagača, imamo tu gosti iz Makedonije, iz Hrvatske, iz Bugarske, iz Grčke. Takmičenje u gastronomiji podržala je sa 50.000 dinara i gradska opština Medijana. Da ona traje što duže, zajedno sa gospodinom Zoranom Mirašvićem i zajedno sa preduzećem Tržnice. Normalno, opet, kažemo da je opština Medijana ta koja je pokrovitelj i koja želi svim takmičarima i gostima da uživaju ovih dana u ovoj manifestaciji. Jela ocenjuje međunarodni žiri, a najbolji dobijaju pehare i medalje.